U četvrtak, dan opštine Inđija. Novi pokušaj prodaje kapitala Mitrovačkih puteva. Još petoro zaposlenih u radioteleviziji Inđija podnelo zahtev za otpremnine. Muzika Brazila u kulturnom centru Ruma. Za vikende spavamo sat vremena duže, kazaljke pomeramo sa 3 na 2 časa. U Sremskoj Mitrovici je odigrana prijateljska utakmica između futsala reprezentacija Srbije i Češke. Sutra ujutro sveže, tokom dana oblačno i prohladno, najniža temperatura 6, najviša dnevna do 12 stepeni. Dan kada je Inđija oslobođena u Drugom svetskom ratu, 22. oktobar, obeležava se i ove godine, do duše nešto skromnije nego prethodnih godina. Prvo će u zgradi opštine biti primljeni oni najzaslužniji za oslobođenje, predstavnici SUBNOR-a i udruženja boraca, posle čega sledi polaganje venaca na spomeniku u centru Inđije. Obeležavanje dana Inđije neće proći samo u sastancima, jer je pripremljen i sportski program, to jest tradicionalne ulične trke. Po 51. put će ovo takmičenje biti održano, a kategorije su podeljene u sve razrede osnovnih škola pojedinačno i dve kategorije srednjoškolaca. Od 13 časova počinje svečana sednica Skupštine opštine, kojoj će prisustvovati zvaničnici bratskih gradova i susednih država, a na kojoj će se prisutnima obratiti predsednici Skupštine opštine Aleksandar Kovačević i opštine Petar Filipović. Posle toga sledi i ono što prelazi u tradiciju, a to je dodela oktobarske nagrade. Nagrade će dobiti ljudi za koje se smatra komisija, pre svega koja je o tome odlučivala, koji su zaslužni, privrednici, pojedinci, tako da ćemo mi to i ove godine obeležiti, a nadam se i naredne godine. Ove godine laureati su preduzeća Gasteh, Plastik Gogić i Black Oak, to jest Fashion Park Outlet, onda Udruženje likovnih umetnika Inđije, koje je ove godine proslavilo 50 godina postojanja, i sportista Miloš Đaković za izuzetna postignuća. Za popodne je predviđeno otvaranje izložbe Danica Jovanović u galeriji Kuće Vojnović od 18 časova i izvođenje predstave Hipertenzija u kulturnom centru, u kojoj glavne uloge tumače Predrag Ejdus i Branislav Trifunović, a u režiji Svetislava Basare. Firma Putevi iz Sremske Mitrovice bavi se izgradnjom i održavanjem saobraćajnica. Ovo akcionarsko društvo još od 2012. godine je u procesu privatizacije. Za manje od nedelju dana novi pokušaj prodaje. Raspisan je poziv za učešće u postupku prikupljanja ponuda sa javnim nadmetanjem radi prodaje kapitala Putevi AD Sremska Mitrovica. Sva zainteresovana lica svoje prijave za učešće u postupku mogu da prijave najkasnije do petka 23. oktobra. Javno otvaranje prijava zakazano je za 27. oktobar. Početna cena puteva iznosi 172.332,87 evra. Imanja je u odnosu na prvu prodaju 3 puta. Prva prodaja puteva proglašena je neuspešnom 27. avgusta, a tadašnja početna cena iznosila je nešto manje od 517.000 evra. Agenciji za privatizaciju tada nije dostavljena ni jedna prijava za učešće u postupku javnog prikupljanja ponuda sa javnim nadmetanjem radi prodaje kapitala ovog mitrovačkog preduzeća. U toku su radovi na rekonstrukciji i asfaltiranju 450 metara puta posle nadvožnjaka na pravcu Nova Pazova-Vojka. U planu je da se do kraja dana završi postavljanje završnog sloja asfalta, kada će biti i pušten put za saobraćaj. A pružni prelaz između Rume i Kraljevaca od danas do kraja meseca je zatvoren za saobraćaj. Razlog je rekonstrukcija desnog koloseka koju izvode Železnice Srbije na toj deonici. Znači, Srem put je postavio 12 punktova sa signalizacijom, a vozači iz Kraljevaca i Dobrinaca će morati do Rume da koriste alternativne pravce preko Pećinaca autoputem ili od Pećinaca preko Golubinaca i Putinaca do Rume. Do kraja privatizacije medija ostalo je tačno 10 dana, a Ministarstvo za rad zaposlenima u 5 medija još uvek nije odobrilo otpremnine. Radio televizije Inđija i Kruševac, Nedeljnik iz Pančeva, Informativni centar iz Kule i Radio Valjevo
podneli su dokumentaciju za rešavanje programa viška zaposlenih, ali su im zahtevi odbijeni sa obrazloženjem da je Agencija za privatizaciju sprovela postupak privatizacije pre nego što su oni podneli zahteve za otpremnine, odnosno da su zakasnili. Pomenuti mediji su uložili prigovore na ovu odluku pozivajući se na zakon o privatizaciji kojim je propisano da je postupak privatizacije sproveden kada novi vlasnici potpišu kupoprodajne ugovore, uplate izlicitirani iznos i registruju se u APR-u, a ne, kako tvrdi ministarstvo, sa proglašenjem uslovnog kupca. Neki od ovih medija su umeđu vremenu potpisali ugovore sa novim vlasnicima, ali su zaposleni u ovim kućama i dalje ostali na svojim radnim mestima čekajući otpremnine. Radio televizija Kruševac podnela je zahtev za 10 zaposlenih, Nedeljnik iz Pančeva za 4, Radio televizija Inđija za 5, Radio Valjevo za 3, a Kula za 1 radnika, što je ukupno 23 zaposlene osobe. Kolege iz medija kažu da će pravdu tražiti pred Upravnim sudom ukoliko ministarstvo i dalje nastavi da krši zakon o privatizaciji, odbijajući zahteve za otpremnine. Do sada je svoje medijske kuće uz otpremnine napustilo 870 zaposlenih. Sutra će početi isplata novčane naknade. Korisnici dobijaju primanja za septembar. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji su prilikom pretresa jednog stana pronašli i oduzeli pištolj sa 2 okvira i mecima u nelegalnom posedu, 14 kesica biljne materije sumnjive na marihuanu i 127,5 grama belog praha, za koji se sumnja da je opojna droga speed. Protiv 27-godišnjeg muškarca bit će podneta krivična prijava. Prema svemu sudeći, buduće roditelje, a posebno one koji roditeljstvo ostvare početkom naredne godine, mukotrpna procedura prijavljivanja bebe će zaobići zahvaljujući projektu Bebo, dobrodošla na svet. Kada se rodi beba, roditelji su presrećni, međutim kada tu istu bebu treba prijaviti, roditelje čeka dug put ispunjen stresom. Dobra vest je, kako tvrde nadležni, da građani Srbije od 2016. godine više neće morati da obijaju mnogobrojne šaltere da bi, na primjer, prijavili rođenje deteta i obezbedili drugu dokumentaciju. Sve od sada će to da se sprovodi na jednom mestu, i to u samom porodilištu. Na jednom obrascu koji dobijaju u porodilištu će popuniti ime i prezime deteta, prebivalište, a sve ostalo će državna uprava odraditi za njih i poslati im na kućnu adresu gotovu dokumentaciju. Ovaj projekat, koji nosi naziv Bebo, dobrodošla na svet, realizuje Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave. Projekat će se realizovati u 76 državnih porodilišta, a mogućnost da se priključe projektu data i privatnim porodilištima. Služba za odnose sa javnošću opšte bolnice Sremska Mitrovica navodi da iz Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave zvanične informacije o učešću u projektu Bebo dobrodošla na svet ovoj zdravstvenoj ustanovi još uvek nisu upućene, kao i smernice po kojima se pristupa realizaciji projekta. Ideja projekta Bebo dobrodošla na svet je da majka kada se porodi odmah u bolnici dobije jedan formular zajednički za sve institucije koje bi inače morala da obiđe nakon porođaja, kako bi beba koju je rodila dobila sva potrebna dokumenta. Dakle, majka će na licu mesta moći da detetu da ime, odredi adresu stanovanja, državljanstvo. Dakle, sve ono što se inače završava kod matičara, pa u lokalnom MUP-u, u Fondu za zdravstveno osiguranje i tako dalje. Gotove dokumenta, zdravstvena knjižica, izvod iz matične knjige rođenih, prijave prebivališta, stizaće na adresu roditelja. Rok za prvu fazu ovog projekta je 1. mart 2016. dok bi do kraja 2016. godine trebalo sve da bude gotovo. Od sljedećeg oktobra bit će mnogo teže doći do besplatnih školovanja na fakultetima. Vraća se kategorija sufinansiranja. Budžetska sredstva će se deliti na veći broj studenata i njihovih školarina. Za studente je planirano linearno finansiranje, pa će neko plaćati 10, a neko čak 90% školarine. Priprema novog zakona prebačena je u ruke profesora, što im kasnije smanjuje mogućnost da budu nezadovoljni ovim dokumentom. U okviru obeležavanja 22. oktobra, dana oslobođenja Inđije u Drugom svjetskom ratu, u galeriji Kuće Vojnovića bit će otvorena izložba radova slikarke Danice Jovanović iz Beške, koja je streljana 1914. godine. O postavci govori Sanja Sajfert, stručna saradnica za likovni program i kustos Inđijskog muzeja.
Ambijentalna postavka u Inđiji prikazat će deo opusa život istorijske okolnosti u kojima je stasavala i koje su dovele do tragičnog kraja jedne od najznačajnijih srpskih umetnica s početka 20. veka. Uz dela Danice Jovanović iz Fonda Galerije Matice Srpske, spomen zbirka Pavla Beljanskog i nekoliko privatnih kolekcija iz perioda od 1909. do 1914. godine, izložba obuhvata i dokumentarni segment u vidu reprodukovanih fotografija, lične prepiske, knjiga i bedekera koji dodatno ilustruju njen život. Stvaralački opus Danice Jovanović prvi put je predstavljen 1986. godine novosadskoj publici, a zatim i publici u Beški i Inđiji, monografskom izložbom slika i crteža autorke dr. Jasne Jovanov. Postavka iz 2014. godine upotpunjena je pojedinim novootkrivenim delima, produbljujući prikaz ne samo slikarskog opusa Danice Jovanović, već i ličnosti umetnice. Kustos izložbe jeste Jasmina Jakšić-Subić i spomen zbirke Pavla Beljanskog. Izložba će trajati do 12. novembra, a ulaz na izložbu je slobodan. Ukoliko ste ljubitelji brazilske muzike, a posebno sambe i bossa nove, i pritom volite da ispijate čaj, onda je Kulturni centar Ruma pravo mesto da provedete jedno prijatno veče. Do kraja oktobra u okviru muzičkog programa Kulturnog centra Ruma, pored latino zvuka, posetioci imaju priliku da uživaju i u operi, ali i tonovima sa tambure. Saznali smo od muzičkog urednika ove ustanove kulture Milana Radonjića. Prvi je na redu Brazil, tačnije muzika ovog podneblja, čiji će se zvuci čuti u velikom holu Kulturnog centra. Ono što nas očekuje sad u sredu, to je jedan jazz kvintet iz Beograda. Oni se zove Luz Azul. Oni bi trebali da predstave jedan bossa nova program. Luz Azul znači prevodu plava svetlost. Njihov program je posvećen brazilskoj muzici, vrlo interesantan. Devojka koja se zove Tijana peva na portugalskom jeziku i svira flautu. S obzirom na raznovrsnost muzičkih programa koje smo pomenuli, naredna je opera, pa koncert tamburaških orkestara, zanimalo nas je kako program pripremaju, tačnije čime se rukovode. A nemamo neku smernicu koju pratimo. Zastupljeni su svi žanri muzički. Ja se trudim kao muzički urednik da neću da kažem da svi ukusi budu zadovoljeni, jer ne zadovoljamo sve ukuse, ali da držimo se na nekom nivou gde će biti makar šaroliko i raznovrsno. Dakle, za svakog ponešto, ali podvučeno kvalitetom. Ako je vaš izbor latino zvuk, uz čaj u 8 u velikom holu možete u večeras uživati pod plavim svetlom istoimenog beogradskog sastava koji će vas izvanredno provesti kroz ovu daleku destinaciju na talasima muzike. Ulaz je slobodan. Opštinu Stara Pazova i Kancelariju za mlade posetili su predstavnici Instituta za sport i mlade Republike Portugala. Gosti i domaćini su tokom sastanka razmenili iskustva i ideje o potencijalnoj saradnji na obostrano zadovoljstvo. A sinoć su svi ljubitelji malog fudbala u Sremskoj Mitrovici mogli da prisustvuju utakmici najboljih igrača reprezentacija Srbije i Češke. Veliki broj posetilaca dokaz je da ovaj sport uživa veliku popularnost u Sremskom gradu. Pripremajući se za evropsko prvenstvo u futsalu, koje će se održati od 2. do 10. februara 2016. godine u Beogradu, u Sremsko-Mitrovačkoj hali Pinki su reprezentacije Srbije i Češke odigrale prijateljsku utakmicu i oduševile preko 600 ljubitelja malog fudbala, iako na kraju meča nije bilo pobednika 3-3. Naši fudbaleri su vodili, a Česi su uspeli da izjednače u dramatičnoj završnici. U prvom poluvremenu Srbija je bila bolja i na odmor otišla sa 2 gola prednosti. Česi u nastavku smanjuju 25. a potom izjednačuju 10 minuta kasnije. Publika je pomislila da će Srbija ipak pobediti kada je u 37. minutu Lazić doneo novo vođstvo 3-2, ali su uporni češki reprezentativci došli do izjednačenja 3-3 u posljednjem minutu. U 10. kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Radničkog pobedili su u Novoj Pazovi Borac iz Sakula 1-0. Dunav je u Starim Banovcima sa Vršcem igrao 1-1, a Omladinac iz Novih Banovaca je u Temerinu protiv Sloge također igrao nerešeno. Fudbaleri Jedinstva i Stare Pazove pobedili su u 10. kolu Novosadsko-Sremske lige LSK u Laćarku 3-0, a Sremac i ŽSK iz Žablja u Vojki su igrali 1-1.
U 10. kolu Sremske lige Hajduk 1925 Podunavac pobedio je u Belegišu Donje Petrovce 6-0, a Jadran je u Golubincima savladao OFK Brestač 4-0. Odigrano je prvo kolo druge lige Srbije Grupa Sever za odbojkašice. U Novim Banovcima Omladinac je poražen od drugog tima Jedinstva 1-3. U Rumi istoimeni domaći tim bio je ubedljiv protiv Inđijske Mladosti 3-0, a maksimalnu pobedu ostvarile su i Mitrovačke odbojkašice Iton Srem Tempo 2 Vrbas 3-0. U preostala dva meča u Pančevu odbojka 0-13 savladala je Spartak 2 i Subotice 3-2, dok je Vršac pretrpeo poraz od Žabalj Voleja 0-3. Pre prognoze, podsjećamo na početak zimskog računanja vremena. Kazaljke pomeramo u noći subote na nedelju. Spavaćemo sat duže, a noć će pasti ranije. Dolazi trenutak koji svi prihvatamo sa radošću. Spava se jedan sat duže, tako je. Podsjećamo, zimsko računanje vremena počinje u noći između subote i nedelje, posljednje sedmice u oktobru, kada se kazaljke na časovnicima pomeraju za sat unazad. Ovo znači da u subotu na nedelju u 3 časa po ponoći časovnike treba vratiti za 1 sat unazad, na 2 sata. Oni koji to ne urade, ako legnu u ponoć po starom, a bude se u 7 ujutru, po ovoga puta novom vremenu, spavaće sat vremena duže. Pa želimo da pametno iskoristite taj sat vremena, da budete tačni i ne zakasnite. Inače, u Srbiji se ovakav način računanja vremena primenjuje od 27. marta 1983. godine. Danas u toku noći na jugu se očekuje novo naoblačenje koje će usloviti mestimično kišu, a na visokim planinama moguć je sneg. Oblačenje će u četvrtak tokom jutra zahvatiti prvo južne, potom i ostale predele, gde će biti promenjivo oblačno i sa slabom kišom. Jutro sveže, tokom dana pretežno prohladno, duvaće slab do umeren severozapadni veter. Minimalna temperatura 6, najviša dnevna 12 stepeni. U petak posle podne očekuje se postepen prestanak padavina. Na severu i dalje promenjivo oblačno, ali suvo. U ostalim predelima hladno sa kišom, u planinskim krajevima iznad 1500 metara sa susnežicom i snegom. Maksimalna temperatura 13 stepeni. Za vikend pretežno sunčano, suvo i malo toplije. Jutarnja temperatura oko 7, maksimalna dnevna do 15 stepeni. Zatim do srede, jutro će biti sveža, ponegde sa kratkotrajnom maglom. Tokom dana preovlađivaće sunčano vreme sa temperaturom vazduha u porastu. Kraje meseca na oblačenje će najpre na severu i zapadu usloviti mestimično kišu. U četvrtak, dan opštine Inđija. Novi pokušaj prodaje kapitala Mitrovačkih puteva. Još petoro zaposlenih u radioteleviziji Inđija podnelo zahtev za otpremnine. Muzika Brazila u kulturnom centru Ruma. Za vikend spavamo sat vremena duže, kazaljke pomeramo sa 3 na 2 časa. U Sremskoj Mitrovici je odigrana prijateljska utakmica između futsala reprezentacija Srbije i Češke. Sutra ujutru sveže, tokom dana oblačno i prohladno. Najniža temperatura 6, najviša dnevna do 12 stepeni. Ovo su bili najvažniji događaji u sredu 21. oktobra. U centralnoj informativnoj emisiji Srem danas na programu Radio Televizije Mega iz Inđije. U 16. sati svakog radnog dana ovu emisiju možete slušati na našem radio programu. Televizijska premijera je u 18. časova, reprize u pola 10 uveče i pola 8 ujutro. Ostanite i dalje uz programe Radio Televizije Mega iz Inđije.